Ove godine smo, pored brojnih ulaganja, odlučili da fiskulturnu salu osposobimo i uredimo. I nadam se da na ovaj način šaljemo poruku svima da je ulaganje u obrazovanje nešto što je imperativ. Pošto je fiskulturna sala itekako bila u lošem stanju, od prokišnjavanja, od propaloga parketa. Ovom prilikom u lično ime i u ime nastavničkog vijeća zahvaljujem svim društveno odgovornim kompanijama i ministarstvu naravno i Narodnoj Republici, ambasadi Narodne Republike Kine koji su imali sluha da nam doniraju i ulože u obrazovanje naših učenika. Zahvaljujući sponzorima, kineskoj ambasadi koja je donirala sredstva za basketu, Trnkovskom elektroprenosnom sistemu koji je omogućio oblovanje i rotiranje ovog parketa i Ministarstvo sporta koji je omogućio ispitavanje ovih linija na podu. I nadam se da u narednom periodu imat ćemo i dalje saradnju kako bi ulagali i bili odgovorni da sve što bolje uslove za naše učenike i našu djecu u narednom periodu osposobimo.